Na nastavku glavnog pretresa protiv Milorada Dodika i Miloša Lukića danas u sudu BiH saslušan je samo jedan od četiri planirana svjedoka. Prethodno je sudija Sena Uzunović saopštila da je kao neosnovan odbijen zahtjev za njenim izuzećem, a da je uvažen zahtjev odbrane za objedinjavanjem postupka protiv Dodika i Lukića. Svjedok tužilaštva Dragan Kremenović, inače inspektor SIPE u Banja Luci, svjedočio je o okolnostima iza službenih radnji tokom istrage. Rekao je da je po naredbi suda i tužilaštva BiH izuzeo dokumentaciju iz prostorija službenog glasnika Republike Srpske i kabineta predsjednika Srpske, te saslušao Dodika i Lukića. Također je naveo da su sa njim tada postupale kolege Brankica Miljanović i Petar Đukić. Njih dvoje su isto tako trebalo da svjedoče danas, ali od toga odustalo tužilaštvo, jer odbrana nije osporavala autentičnost izuzete dokumentacije. Dodik je i ovoga puta ustao u sudnici i obratio se sudiji sa porukom da ne razumije zašto se ispituju svjedoci kada je sarađivao sa službenicima SIPE i kada je sve traženo dobrovoljno dostavljeno. Tužilaštvo je nazvao neozbiljnim i nekorektnim i optužio ih da bespotrebno ubrzavaju ovaj proces. Sudija Sena Uzunović upozorila je Sanju Vulić zbog nedoličnog ponašanja i ometanja sudskog procesa. Vulićeva se nakon toga smirila i bila je zajedno sa ostalim funkcionerima SNSD-a u sali za posjetioce. U sali su bili i Dodikov sin Igor Dodik, koji je odnedavno postao organizacioni sekretar SNSD-a, kao i brojni funkcioneri te stranke i koalicionih partnera Željka Cvijanović, Radovan Višković, Denis Šulić, Savo Minić, Nenad Nešić, Nenad Stevandić. Svi oni koji su otputovali u Sarajevo uzeli su dnevnice, službene automobile, vozače, obezbjeđenje i to sve u režiji SNSD-a.